Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu Jalla Vala. Neka je njemu slava i hvala onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve njegove drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. A zatim, svjedoci smo u kakvom se stanju nalazimo. U tom stanju manje više svi i svjedočimo i učestvujemo u njemu. Od naše slabosti, naše podijeljenosti, dežurni smo krivci, kako rekao smo sinoć, za mnogo šta. Uvijek smo mi ti koji nas, drugi nas, iskorištavaju za svoje ciljeve, zato što smo slabi, što smo nemoćni. Drugi nam čine nepravdu, nasilje. Nismo u mogućnosti da tu nepravdu otklonimo od sebe. A vjerujem da bismo svi mi to željeli, da imamo snagu koju su nekad imali naši očevi, djedovi, naši preci. Složit ćemo se također da među nama ima i opasnih bolesti od umišljenosti, od uzdizanja, od lošeg mišljenja, od drugima i slično. I svaki iskren vjernik, iskrena vjernica znaju da je to bolest, prihvataju i željeli bi se i toga riješiti i izliječiti. Jedan od puteva za postizanje svega ovoga zasigurno je i međusobno potpomaganje. Da se potpomažemo u svemu ovome. Da se potpomažemo u zajedničkom životu i radu. I čovjek je stvoren kao društveno biće. Naprotiv, sva stvorenja su takva. I u svakom stvorenju je urođeno. Allah dželle vala ga je tako stvorio da se potpomaže s drugim. A pogotovo čovjek, a pogotovo vjernik, to bi trebao činiti. Jer nas vjera toliko mnogo postiče na potpomaganje. Svako od nas zna dobro živjeti, ali mu suživot s drugim nikako ne ide. Radit, dobro, gul i dan i noć, ali saradnja s drugim, teško. A toliko kuranskih ajeta, toliko hadisa koji nas postiču i koristi su jasne, vidljive. Jučer smo govorili, sinoć smo govorili o životu u džematu i radu u džematu i brojni hadisi da je Allahova ruka sa džematom, Allahova ruka nad džematom, da Allah to pomaže, pruža svoju podršku, pa pomoć. Dakle, kada je tim, nikako. To urođeno u svima, trebali bismo mi posebno da ovu osobinu imamo kod sebe. Da je postignemo, da je izgradimo, da je sačuvamo. Naći ćemo, ako ne sve, većinu propisa da nam Allah dželle vala propisuje u množini. Jel tako? Ja ejuhalledine amenu. Na 80, koliko? 85, 89 mjesta Allah dželle vala kaže ja ejuhalledine amenu. Ovi koji vjerujete. Nije rekao o ti koji vjeruješ. Na 89 mjesta u Kur'anu Allah dželle vala kaže ja ejuhalledine amenu. Na 20 mjesta kaže ja ejuhennas, o ljudi. Ja beni Adem, na 5 mjesta i tako. Allah dželle vala doziva nas po umnožini, po množini. Želi da kaže ljudi, morate da budete zajedno. Morate da živite zajedno. Morate da se potpomažete. I nemoguće da se ljudski život na dunjaluku odvija kako treba bez potpomaganja.
koliko imam obaveza, koliko imaš obaveza, koliko imamo potreba, sami ne možemo to ispuniti. Vjera nije lahka, propisa ima mnogo, ne mogu sam da ih sve upoznam, da ih naučim. Imam problema po pitanju vjere, treba neko da me pomogne u tome. Dakle, i kako smo potrebni. Nije nam strano da Allah dželle vala u suri El Asr, koja se često spominje, uvjetuje naš spas na drugome svijetu, ahiretu, upravo pod pomaganjem. Pa kaže dželle vala, El Asr, tako mi je vremena, innal insane lefi husr, doista je svaki čovjek na gubitku, illa alladhina amanu, osim onih koji vjeruju, wa amilu salihat, i koji čine dobra djela, wa tawasav bil haq, wa tawasav bil sabr, i koji jedni drugima preporučuju istinu, jedni druge podučavaju, jedni drugima pomažu, preporučuju strpljenje, pomažu da osabure, da se strpe u situacijama koje su ih zadesle, koje ih zadese. Allah subhanahu wa ta'ala od četiri uvjeta dva je vezao za potpomaganje. Od ta četiri dva je spomenuo u kontekstu potpomaganja, savjetovanja, popravljanja, pomaganja. Pa kaže Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala u komentaru drugog ajeta koji također govori o potpomaganju, drugog ajeta sure Al-Ma'ide. Kaže dželle vala wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udvan. Potpomažite se. Oni koji znaju nešto malo arapskog jezika prepoznaju vjerovatno ovdje da je riječ o naredbi wa ta'awanu, ta'awun, potpomaganje, ovo je naredba wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Pomažite se, potpomažite se u dobru i bogobojaznosti, a nemojte se potpomagati u grijehu i neprijateljstvu. Pa kaže Ibn Kathir, rahimehullahu ta'ala, Allah naređuje svojim robovima, vjernicima, da se pomažu u činjenju dobrih dijela i ostavljanju loših dijela. Zabranjuje potpomaganje u grijehu i neprijateljstvu. Ta'avun jeste da se potpomažemo na istini, na dobru, tražeći Allahovo zadovoljstvo. Dakle, da te pomognem u dobru, da te pomognem u istini, da me pomogneš i ti u svemu tome, tražeći Allahovo zadovoljstvo, a ne, dakle, neki drugi dunjalučki cilj. Međutim, ovdje, bir, dobro, misli se i dunjalučko i ahiretsko. Kako kaže Imam Al-Mawardi u komentaru opet ovog drugog ajeta sure Al-Ma'ide, Allah postiče vjernike da se potpomažu u dobru. Wa ta'awanu alal bir, potpomažite se na svakom dobru. Došlo je el bir sa određenim članom koji ima značenje sveobuhvatnosti. Potpomažite se u svakom dobru, dunjaluka, od takva i bogobojaznosti. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala je ovdje naredio da se potpomažemo u dobru i bogobojaznosti. Pod dobrom misli se na dunjaluk. Pod bogobojaznosti misli se na ahiret. Kaže, sa bogobojaznosti postiže se Allahovo zadovoljstvo, a sa pomaganjem ljudi u dobru postiže se njihovo zadovoljstvo. Pa blagoli se onome koji postigne zadovoljstvo i Allaha i ljudi. Biće potpuno sretan, postiće sretan život. Onaj koji zadobije i Allahovo zadovoljstvo i zadovoljstvo ljudi. Nije lahko, je li tako? Počesto znaju ljudi biti nezadovoljni nama, kada mi stremimo Allahovom zadovoljstvu. I kako je došlo u hadisu, onaj koji bude tražio Allahovo zadovoljstvo, makar na tom putu rasrdio ljude, Allah će ga zaštititi njihovih spletki. Ali ko bude tražio zadovoljstvo ljudi i na tom putu srdio Allaha dželle vala, Allah će ga prepustiti njima. Zato velika je blagodat kada čovjek postigne zadovoljstvo i Allaha i njegovih robova. Put do toga jeste da se potpomaže sa dotičnima, da se potpomaže u svakom dobru dunjaluka i ahireta. U komentaru ovog drugog ajeta sure Al-Ma'ida, potpomažite se u dobru i bogobojaznosti, a ne u grijehu i neprijateljstvu, šejh Ibn Baz, rahimehullahu ta'ala, kaže, čuvajte se dobro pomaganja i potpomaganja u grijehu i neprijateljstvu i zapostavljanja potpomaganja u dobru
i bogobojaznosti, jer završnica ovog ajeta je opasna. Allah subhanahu wa ta'ala završava ajet wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Bojte se Allaha. Radite ono što vam je naređeno, potpomažite se u dobroj i bogobojaznosti, a ne u grijehu i neprijateljstvu. Bojte se Allaha. Imajte to na umu. Doista Allah subhanahu wa ta'ala žestoko kažnjava. Pa ako zapostavimo potpomaganje u dobru, ako zapostavimo potpomaganje u bogobojaznosti, u vjeri, znajmo da Allah dželle vala žestoko kažnjava. Budemo se udaljavali jedan od drugoga, budemo živjeli sami, ne budemo se potpomagali, još više budemo svoju snagu umanjivali, otvarali vrata neprijatelju, Allah će nas kazniti sigurno. Kaznit će preko ovih ili onih. Zatim čuli smo sinoć kuranski ajet wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. I svi se čvrsto držite Allahovog užeta i nemojte se cijepati, nemojte se podvajati. Pa kaže Šejh Sadi rahimehullahu ta'ala u komentaru ovoga ajeta, okupljanje muslimana u vjeri i oko vjere, izbližavanje njihovih srca bit će razlog popravka i njihove vjere i njihovog dunjaluka. Ako se okupe, budu jedinstveni, okupe se oko vjere, popravit će se i njihova vjera i njihov dunjaluk. Svojim jedinstvom postići će što žele. Zatim nalazimo da su se vjerovjesnici, dakle najbolji Allahu i robovi, za koje možemo reći da možda nisu imali potrebe da se potpomažu sa drugima jer su bili pomognuti od Allaha dželle vala. Oni su se između se potpomagali. Pa nam je poznato, u suri Yasin spominje se da je Allah dželle vala poslao dvojicu vjerovjesnika da pozivaju jedno naselje, ne samo da su oni živjeli u tom vremenu. I na drugim mjestima bilo vjerovjesnika poslanika. Jedno naselje, pa im poslao i trećeg na zahtjev njihov. Pa je poznato za vrijeme Benu Israila da je u jednom vremenu, jednom narodu 70 vjerovjesnika poslanika bilo. Pa Musa alejhi salatu vesselam, kada ga je Allah dželle vala odabrao za poslanika, tražio pomoć. Tražio da ga pomogne Harunom, pa kaže: "Waj'alli waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri." Pomozi me gospodaru s nekim iz moje porodice. Učini moga brata Haruna pomoćnikom mojim. Ojačaj me, osnaži me njime i učini ga da zajedno učestvuje u ovom mom zadatku, da me pomogne u ovom mom zadatku. Nalazimo u suri Al-Bekare da Ibrahim jeste, bio mu je sin Ismail, ali je bio i on vjerovjesnik, poslanik, da su zajedno gradili Kabu. Sinoć sam spominjao hadis da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam dolazio Ebu Bekru i s njim se savjetovao kako da pozivaju u Mekki. Imao je meleka Džibrila, imao je Allaha dželle veala, Allah mu je sve mogao da ukaže na smjernice, na ono što ga čeka, da mu uputi smjernice i ostalo. Međutim, dolazio je Ebu Bekru. I poznati su nam brojni primjeri, ako ne najviše primjera imamo od našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako se savjetovao sa drugima, pa čak i sa ženama, sa svojom ženom. Jel tako? Savjetovao se kada je bila Hudejbija i prihvatio od nje savjet. I brojni primjeri. Dakle, kada su oni kao najbolji Allahovi robovi potpomagali se, savjetovali, mi smo daleko preči. Hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji govore o potpomaganju su brojni. I tako slikovito govore koju korist imamo u zajedničkom radu potpomaganja. Pa kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi vesselam: "El mu'minu lil mu'mini kal bunyan, yashuddu ba'dhum ba'dha." Vjernik, primjer jednog vjernika i drugog, kakvi bi trebali da budu vjernici, je poput primjera građevine koja se gradi od cigla. Ako hoćemo da budemo visoko, da imamo ugled, da imamo položaj, da budemo visoko, da nam niko ne može nanijeti nepravdu, nasilje, zlo, moramo se potpomagati ko što se cigla jedna na drugu reda i dobije se, izgradi se visoka građevina.
tako isto i mi. Primjer vjernika je poput primjera građevine, jedan drugog potpomažu. Pa nam je dobro poznat hadis, el muslimu lil muslimi, el muslimu ehul muslim. Musliman je brat muslimanu, svaki musliman je brat svakom muslimanu. La yadlimuhu, neće mu činiti nepravdu, nasilje. Wala yuslimuhu, niti će ga prepustiti teškoj situaciji. U mogućnosti je da ga pomogne, neće ga ostaviti na cjedilu. Tad kada mu je potrebna pomoć, neće se povući. To nije svojstveno vjerniku, muslimanu. Zatim dalje kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ko bude u potrebi svoga brata, dakle ko bude ispunjavao potrebu svoga brata, Allah će ispuniti njegovu potrebu. Pa eto, samo radi ovoga da se potpomažemo, iskreni vjernik koji vjeruje u ove riječi trebao bi. Ko bude u potrebi svoga brata, ko bude ispunjavao potrebu svoga brata, Allah će ispuniti njegovu potrebu. I ovo naši prethodnici selefu salih su dobro znali. Kada bi imali potrebe, kao i svaki čovjek, i oni su imali brojne potrebe i nisu mogli, ne znam za čim su sve posezali, nisu mogli da ostvare, na kraju su ostavili svoje potrebe, ispunjavali su potrebe svoje braće. Pomagali su svoju braću, pa je Allah dželle vale ispunio njihove potrebe. Imaju, dakle, ljudske mogućnosti. Ne možeš. Tada dolazi trenutak čvrstog oslonca na Allaha. Ti si uradio što si mogao. Prepuštaš dalje Allahu subhanahu wa ta'ala. Pomagali su svoju braću, Allah dželle vale je pomogao njima. Zatim dalje u hadisu stoji, ko otkloni neku od nevolja svoga brata, ko mu pomogne, pa otkloni od njega neku nevolju, Allah će otklonuti od njega neku od ahiretskih nevolja. Od nevolja sutra na sudnjem danu. Zatim kaže Allahov poslanik alihi salatu wasalam, unsur ahake zalimen au madlumen. Pomozi svoga brata, bio on nasilnik, čini on nepravdu drugima, ili se njemu činila nepravda. Ili bio on mazlum. I kod nas poznata riječ mazlum. I mi smo i prihvatili. Pa kažu ashabi, Allahov poslaniće, dobro, pomoći ćemo ga. Ako je on mazlum, ako se njemu čini nepravda, kako da ga pomognemo, on drugom čini nepravdu. Da ja učestvujem s njim u toj nepravdi, kaže, tako što ćeš ga uzeti za ruku i spriječiti da čini nepravdu drugima. Tako ćeš ga pomoći. Zatim kaže poslanik alejhi salatu vesselam, primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi, samilosti, suosjećanju je poput primjera tijela. Kada bilo koji njegov organ u tijelu oboli, cijelo tijelo to doživljava. Cijelo tijelo se odaziva nesanicom. Ne možeš spavati. Zub te boli, ne možeš spavati. Ne znam šta. Bilo šta da te boli, bilo koji organ, cijelo tijelo, što kažu naši stari, ispašta. E tako bismo trebali i mi. Ne govori poslanik alejhi salatu samo nekome drugom. Kaže, meselul mu'minin, primjer vjernika. Tvrdimo li da smo vjernici? Samo na jeziku? Ili ćemo dokazati svojom praksom? Trebamo na ovakav način. Treba da naš primjer bude u ljubavi. Danas, riječ koja se najčešće izgovara, ahi, brate, u ime Allaha, volim te, kad treba dokazati, nigdje nas nema. Tako sveta stvar, možda najsvetija, možda bolja osobina vjernika, na nekoga voliš u ime Allaha, najbolja zato što se time zadobiva Allahova ljubav. Allah voli onoga ili one koji se vole radi njega. Tako sveta, a danas se tako najlakše priziva. Da je to tako lahko ostvariti, ne bi bila toliko sveta. Pa dakle, ako tvrdimo da smo vjernici, da se volimo međusobno, da smo milostivi jedan prema drugome, onda treba naš primjer da bude ovakav. Također, naši prethodnici selefu salih mnogo su govorili o ovoj osobini, jer je potrebna svima nama. Pa Ata ibn Abi Rabah, poznati učenjak i učenik Ibn Abbas radijallahu anhuma, kaže se za njega da
30 godina nije izlazio iz Mekanskog harema, tražio znanje u haremu, učio 30 godina, nije izlazio iz harema. Pa kaže Ata ibn Abi Rabah, tražite svoju braću nakon 3 dana. Ukoliko ne vidiš svoga brata 3 dana, nema ga u džematu, nema ga na ulici, ne vidiš ga, ne prolazi pored tvoje kuće, tu je negdje, traži ga. 3 dana ga ne vidiš na sabahu, traži ga. Pa kaže, ako budu bolesni, obiđite ih. Ako budu zaposleni nečim, pomozite im da što prije završe taj posao. I to je jedna od koristi našeg potpomaganja. Što bi neko radio 10 dana, ako nas deseterica dođe, završćemo za dan. Mi smo ovdje na Dunjaluku, Allah nas je stvorio. Allah o tome govori u Kur'anu Kerimu, koliko mi vjerujemo i praksom svojom dokazujemo, to je do nas. Allah nas je stvorio ovdje radi vjere, ali tako? Jeste, živimo na Dunjaluku i trebamo raditi i za Dunjaluk, ali naš prvenstveni cilj života jeste da radimo za ahiret. Pa je čudno i te kako naše stanje. Allah nas stvorio radi ahireta i dao nam na Dunjaluku sve da se time potpomognemo. Allah nas stvorio radi vjere i dao nam Dunjaluk da se pomognemo Dunjalukom u sprovođenju vjere, ostvarivanju vjere. Mi dajemo vjeru za Dunjaluk. Mi potpuno obratno. Mi dajemo vjeru za Dunjaluk. Pa nemojmo dozvoliti da neko odbraće, ostavlja vjeru. Da se neko pati. Da neko popušta u vjeri zbog Dunjaluka. Pomozimo mu. Ako budu zaposleni, pomozite im. Ako zaborave na Allaha, treće, ako zaborave na Allaha, podsjetite ih. Ako upadnu u grijehe, podsjetite ih na Allaha subhanahu wa ta'ala, ne bili se ostavili grijeh. Ibn Taymiyyah rahimehullahu ta'ala kaže, ljudski život na Dunjaluku ne može se u potpunosti odvijati bez međusobnog potpomaganja. Ljudski život na Dunjaluku, kako treba, ne može se odvijati bez međusobnog potpomaganja. Imamo potreba, imamo zahtjeva, sami ne možemo sve to ispuniti. Pa je potrebno da se potpomaže. Ebu Hamza Šejbani, rahimehullahu ta'ala, kada je upitan ko su to oni koji se vole u ime Allah, ko su to, kakve su njihove osobine, onih koji kažu da se vole u ime Allah, pa kaže, to su oni koji su pokorni Allahu i koji se potpomažu u tome, na pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, makar bili odvojeni jedan od drugoga, makar ne živjeli jedan pored drugoga. Znaju da su zbog toga stvoreni, čuju se, vide se, potpomažu se, savjetuju se, popravljaju se u Allahu i dželle vala vjeri. Pa su naši prethodnici govorili, onaj brat koji kad god te sretne, posavjetujete, ukažete na neki propust ili dadneti savjet, posavjetujete u nečemu dobrom, bolji ti je od onoga koji kad god te sretne dadneti dinara i dirhema. Jer onaj prvi popravlja tvoj ahiret, a ovaj drugi popravlja samo tvoj dunjaluk. Ove riječi sljedeće dobro bi bilo zapisati i razmišljati o njima stalno, pogotovo oni koji vode udruženja, džemate. Ebul Hasan el-Amiri rahimehullahu ta'ala kaže, potpomaganje u dobru, rad na zajedničkim projektima dovodi do zbližavanja stavova, a zbližavanje stavova dovodi do postavljanja zajedničkog cilja, a ostvarivanje zajedničkog cilja čini nas sve sretnim. Imam svoje mišljenje, imaš svoje mišljenje, daleko smo jedan od drugoga, ne radimo nikakve zajedničke projekte, ne odstupaš od svog, ne odstupam od svog. Lahko je odavdje pričati. I vjerojatno od vas će mnogi reći, lahko je njemu, on se nama izgovori, on ode, ostavi nas opet u belaju. Lahko je sa, ne znam, tribina navijati i govoriti, šutni loptu ovako, šutni onako, vidi ga, što kaže šej Safet, cijeli zoološki vrt mu na glavu staviš, izredaš sve životinje kad tamo nešto uradiš što nije, što misliš da bi ti bolje uradio. Međutim, kada ti siđeš i počneš da šutaš loptu, vidiš da nije uopšte to tako lako, jednostavno. Zato, dakle, trebamo zajedno raditi,
surađivati. Naš zajednički rad otupit će malo i moj i tvoj stav. Približit će naše stavove. Pa ćemo sebi postaviti zajednički cilj. A kad ga ostvarimo, svi ćemo biti sretni. Koje su koristi od potpomaganja? Ja sam stavio nekih desetaka, sigurno, dakle ima ih više ako bismo svi učestvovali u ovome i davali od sebe prijedloge. Zasigurno džemat, zajednica, okorištava se od svakog pojedinca. Svako od nas poznat je po nečemu, sposoban je za nešto. Pa kada svako od sebe dadne svoj doprinos, svako dođe sa svojom ciglom u džemat, sigurno će džemat biti daleko napredniji. Okorištavamo se od svakog. Kamo sreće da su muslimani ovakvi. Nego svako želi da gradi nešto svoje i niko od nas ne uspije. A da u jednom mjestu imamo centar, da u jednom mjestu imamo jako udruženje, kad ga učvrstimo, kad građevinu dobru napravimo, idemo dalje. Nego svaki gradić, svaka čaršija, mahala hoće nešto i nijedna ne postigne. Zatim postizanje snage i čvrstine, sigurno. Kada smo zajedno, kada smo na okupu, kada slušamo jednu riječ, praktikujemo svi to, povodimo se svi, za tim bit ćemo snažni, jedinstveni, sigurno. Bolje iskorištavanje vremena i truda, kao što rekao, što bi neko radio desetak dana, mjesec dana, kada svi dođemo i pomognemo mu u ostvarivanju tog njegovog cilja, sigurno će se to ostvariti brže. Zatim, jačanje islamskog bratstva. I ja sam pokazatelj koliko i da li se volimo. Radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Riječi su jedno. Čućemo ako Bog da kaže. Omer radi Allahu ta'ala govoreći o jednoj prijeko potrebnoj osobini. Ako Bog da nešto, ako bude vremena, progovoreći o njoj. Kaže Omer radi Allahu ta'ala, mene neće obmanuti ničiji namaz, niti post. To što klanjaš, to što postiš, to je između tebe i gospodara. Nemoj mene obmanjivati time. Znaj da nema vjere onaj koji nema emaneta. Ja znam da nema vjere onaj koji nema emaneta. Ja znam da je nikakav vjernik onaj u koga se ne mogu pouzdati. On što klanja i što posti, to je njemu. Neće mene obmanuti. Na kijamu sahat vremena stoji. Oduži sa rukom i sa srstom. To ti sebi. Ja se ne mogu pouzdati u tebe. Ne mogu ti ništa narediti. Ne mogu ti ništa da uradiš. A kamo li da se ti sam javiš? Nema ništa od tebe. Nikakav ti vjernik nisi. Kaže Omer radijallahu ta'ala. Pa dakle, lahko je pričat i lahko je, ali tu treba dokazat. Braća smo, ahi, gdje si, šta ima, kako si. A kad treba to moje stanje, to tvoje stanje popraviti, nema nas nigdje. Zatim, bit ćemo sposobni da odbijemo nepravdu od sebe, zasigurno. Da se zaštiti svaki pojedinac u džematu muslimana. Izliječit ćemo i tu umišljenost, samodopadljivost. Ima ljudi koji su umišljeni, smatraju da niko nije kakav je on i kao što je on, da je on sposoban za sve, da niko drugi. Kada radimo zajedno na projektima, vidjet ćemo da ima još takvih ljudi, pa ima boljih od tebe, a ne da si ti takav najbolji. Postizanje Allahovog zadovoljstva, sigurno. Jer Allah subhanahu wa ta'ala, čuli smo i sinoć, koliko nas postiče na život u džematu i rad u džematu. Jačanje Islama biva time. Popravlja se vjera kod svih nas. Sve to Allaha dželle veala čini zadovoljnim. Time se postiže njegova zasigurno podrška, pomoć. Postići ćemo i mi uspjeh na dunjaluku. Ako Bog da sutra na ahiretu, sretno ćemo živjeti, smireno ćemo živjeti, nećemo se bojati u svako doba dana i noći da nam neko dođe na vrata. Pogotovo u Bosni. Možda ste vi ovdje po tom pitanju malo sigurni. Kad smo jedinstveni, kada nas ima, kada znaju ko stoji iza nas, onda neće tako lahko se poigravati s nama. Zatim zasigurno, potpomaganje je lijek za zavist, mržnju, loše mišljenje. Time se čovjek liječi ako ima zavisti u svojim prsima, ako ima loše mišljenje u svome bratu, ako se natjera da stane rame uz rame sa svojim bratom, da se potpomaže s njime, da ga pomaže, sigurno će, ako Bog da, liječiti se od zavisti i mržnje.
i čistiti svoja prsa. I zasigurno time se smanjuju naše greške. Čovjek kada radi sam, griješi. Ali kada dođe drugi, pa ga posavjetuje, drugi je imao isti takav problem, ima iskustva, zna kako ga je prevazišao, kada nas posavjetuje, mi ćemo se ostaviti svog nekadašnjeg grada u kojem smo griješili. Šta nas pomaže u ovom potpomaganju? Dobro, ako nismo, hoćemo. Kako? Šta će nas pomoći u tome? Da već jedan put taj korak prevalimo, da zakoračimo. Upoznavanje. Ne znamo se. Kako da se potpomažemo? Ne znamo jedan za drugog. Ne znamo kakvo nam je stanje. Džemati pogotovo ne znaju se. Kada su džemati ili svi posjetili drugi džemat. Govorimo o snazi, govorimo o moći, hoćemo da jačamo, ne znamo jedan za drugog. Moramo se upoznavati. Zatim, poznavanje, vjerovanje i ubjeđenje u prava muslimana. Koje je pravo musliman ima kod nas? I mi kod njega. Obaveze kakve imamo jedan prema drugome. Da se potpomažemo, da imamo lijepo mišljenje, da ne činimo nepravdu, da ne ostavljamo svoju braću na cjedilu kada su potrebni pomoći i slično. Dakle, da vjerujemo u to, prihvatimo, vjerujemo, da budemo ubijeđeni da radimo na ostvarenju toga. Traženje nagrade i koristi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Na dunjalku i na ahiretu. Allahu je dželle vala, brojne su nagrade za potpomaganje. Dosta je to što će nas spasiti, kako stoji u suri Al-Asr, sigurne propasti. Sutra na drugome svijetu. Razvijanje džematskog duha. Živit ćemo u džematu, Allah je sa džematom. Očistit ćemo svoja prsa. Dakle, i čišćenjem prsa također ćemo krenuti u potpomaganje. Kada očistimo svoja prsa, naša prsa budu široka prema drugima, sigurno ćemo onda i krenuti da se potpomažemo. Šta nas odvraća od potpomaganja? To je možda najbitnije. Zašto se ne potpomažem? Zašto ne želim da znam za tebe i ti za mene? Zašto držimo jedan drugoga na distanci? Pristrasnost. Ja sam pristrasan svome, ti si pristrasan svome i nećemo da odstupimo jedan od drugog. Ja imam svoj stav, ti imaš svoj stav, glavu dajem, ali neću odstupiti. Ne može tako. Trebamo sjest razgovarati. Koliko kažem, sinoć stvari ima na kojima se slažemo. I mi uhvatimo se onih stvari oko kojih se razilazimo i ti 100% u pravu, ja 100% u krivu ili obrnuto. Imam Šafija, rahimehullahu ta'ala, postavio je zlatno pravilo. Kada kaže ono na čemu sam ja, smatram da je ispravno, postoji mogućnost da sam pogriješio. Ono na čemu si ti, smatram da je neispravno. Ja imam takvo ubjeđenje, ali postoji mogućnost da si u pravu. Sješćemo pa ćemo razgovarati, pa ćemo vidjeti. Ali ako sam ja 100% u pravu, ti 100% u krivu, nema dodirne tačke između nas, nikako. Moram ti ostaviti, moraš mi ostaviti malo prostora na osnovu kojeg ćemo sjesti i razgovarati. Pa ćemo vidjeti ko je u pravu. Zatim sumnjičavost i cjepidlačenje kod grešaka. Adi se živ bio, nemoj da mene narod vidi s tobom. Ti si uradio to, ti si uradio to, ti si pogriješio, ja bježim od tebe. Ta greška tvoja će se pripisati meni. Ovo posebno vrijedi za daje. I ti halime isto što glašanje. Ovo posebno vrijedi za daje. Daje bježe. Je li neko nešto tamo rekao, je li neko nešto uradio? Pa dobro, ako je rekao, ako je uradio i ti se odvojiš od njega, on će još dalje nastaviti to raditi. Treba ga pomoći, treba mu pojasniti da te riječi nisu u redu. Jedan tamo piše tako i tako, nek priča ko šta hoće. Ja mislim da je tako. Ako ga pustiš da i dalje misli i da tako piše i da tako govori, ode on dalje u belaj. Dakle, ne smijemo cjepidlačiti kod grešaka. Tražiti osobu da je u pravu 100%, da nema grijeha, da nema pogrešaka, nećemo i naći. Ostaćemo živjeti sami, a na kraju ćemo uvidjeti da mi možda imamo daleko, daleko više grešaka od onih jeli, koje smo provjeravali, ispitivali i slično. Sebičnost, želja da se sam napreduje.
neću ja ni s kim, ja hoću da dođem do svoga cilja sam. Ne treba meni niko. Pravdanje zauzetošću. Zauzeti smo i ne možemo se potpomagati. Pa bolan, ako si zauzet, budeš se potpomagao s bratom, prije ćeš se riješiti te svoje zauzetosti. Imam posla, ne mogu, nemam kad, ne mogu ja doći na druženje, ne mogu ja doći na predavanje, nemam ja kad posao. Pa dobro, dođeš meni, ja ću tebi doći. Džemat posjeti drugi džemat, kasnije će taj džemat posjetiti nas, pa ćemo riješiti se te naše zauzetosti. Riješit ćemo naše poslove prije. Želja za vlašću, zavist drugima. Kako da se potpomažemo kad moja prsa izgaraju od zavisti prema tebi? Nemoguće. Ne mogu da te vidim, kamo li da te pomognem? Šta ti je? Loše mišljenje o drugima. Nenaviknutost, nismo navikli da se potpomažemo i gotovo. Ne mogu i takav sam. Ne mogu da se mijenjam. Ljenost, ono što je karakteristično za nas, muslimani. Bolest koja nas satra. I jedan od najvećih razloga zašto se ne potpomažemo jeste vraćanje na neuspjeli projekt. Ovo je ono što nas ukopa. Kad god sjedemo, dogovorimo se, hoćemo nešto da radimo, ma nema, nemoguće je to. Zar nismo pokušali, zar nismo radili, vidjeli smo da nije uspjelo. Nemoj, hajmo svako sebi rasap. To što projekti ranije nisu uspjeli, treba analizirati i vidjeti. Možda smo projekte prepustili ljudima koji nisu dorasli za te projekte. I pogotovo kako se kod nas u džematima, u udruženjima, bilo gdje, kako se biraju ljudi, prvo se biraju ljudi, pa se onda dijele funkcije, pa se onda dogovara šta treba u narednoj godini uraditi od projekata. To je naopako. Prvo treba se staviti na papir šta treba da radimo, pa da onda vidimo koji su ljudi najsposobniji za to. Onda iz onog hadisa kojeg sam sinoć spominjao, Allahov poslanika alejhi salatu vesselam Ebu Bekra, kod imama Buharije 3905, zaključuje se da ako želimo budućnost našim projektima, da se oni ostvare, treba tražiti slične ili iste ljude da oni vode taj projekat. Zašto je hidžra uspjela? Zato što ju je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam Ebu Bekr, zato što su oni planirali hidžru. Zato je hidžra uspjela. A Allahov poslanik alejhi salatu vesselam Ebu Bekr su bili slični. Najbolji dokaz su riječi koje je Hatidža radijallahu anha uputila Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam i riječi koje su upućene Ebu Bekru kada je izašao iz Mekke. Kada je Ebu Bekr radijallahu ta'ala krenuo da učini hidžru u Abesiniju, susreo ga mušrik izvan Mekke i kaže: otkud tebe Ebu Bekre ovdje? Šta ti radiš ovdje? Zar ti nisi trebao da budeš dole kod Kabe? Pa kaže Ebu Bekr radijallahu ta'ala: moj me narod istjerava. Ja više ne mogu. Moj me narod istjerava i ja idem, tražim zemlju gdje ću slobodno obožavati svoga gospodara i pozivati njemu. Kaže: ne može tako. Kaže mu mušrik koji se 100% razilazi u vjeri s njim. Kaže: ti si čovjek koji se ne smije odvajati od svoga naroda, niti ga smije iko istjerati. To mu kaže mušrik. Nama bi naše Bošnje samo jedva dočekali, kupli kartu samo, ajte. U ovim sada riječima je izlaz i rješenje za popravak našeg stanja. Te riječi je Hatidža radijallahu anha rekla Allahovom poslaniku alejhi salatu. Kaže: ti se ne smiješ odvajati od svoga naroda, izolovat se, izolirat, niti te smije iko dirat, jer si ti onaj koji pomaže naše siromašne, gladne. Posjećuješ naše unesrećene. Kada ih pogodi nedaća, ti si prvi da ih utješiš. Održavaš rodbinske veze. Iskazuješ gostoprimstvo gostu kada dođe. Ti ne smiješ da se odvajaš od svoga naroda. Mi imamo koristi bolo na tebe. Sad što da ideš? A ne smijete niko dirati.
Iste te riječi je rekla Hatidža radijallahu anha Allahovom poslaniku alejhi selam. Kada je došla objava, kada se prepao, došao u kući, rekao pokrijte me, kada se smirio, počeo da priča šta mu se desilo. Odmah Hatidža radijallahu anha kaže, tako mi Allah, Allah te neće ostaviti. Ti si onaj koji pomaže siromašne, hrani, gladne, održava rodbinske veze, pomaže u nesrećeni. Pa su ta dvojica, Allahov poslanik alejhi selam i Ebu Bekr, planirali hidžru i hidžra je uspjela. Pa kažu komentatori ovog hadisa, samo onda kada projekte budu planirali i vodili iste ili slične osobe, projekat će uspjeti. Pa zbog toga trebamo analizirati prethodne naše projekte. Nisu uspjeli možda zbog toga. Nije možda bilo vrijeme tim projektima tada. I ne smijemo se dakle vraćati na njih i zbog njihovog neuspjeha govoriti da nema koristi u našem daljnjem zajedničkom radu, potpomaganju jeli, i slično. Na ovom putu potpomaganja trebamo se savjetovati. Kada se vratimo, trebamo se dakle i fizički i tjelesno, ali isto tako i savjetovati. Kada se vratimo na knjige arapskog jezika, riječnike arapskog jezika, šta znači nasihat? Kod nas je dakle poznata riječ, jel tako? Savjet, nasihat. Jedno od značenja riječi nasihat jeste nevaranje. Nasiha znači sigurnost od prevare. Pa kada savjetujemo jedan drugoga, onda ne varamo. Onda želimo popravak našeg stanja, iskreno, radi Allaha subhanahu wa ta'ala. A kada šutim, vidim da si u belaju, šutim, neću da te posavjetujem, onda varamo jedan drugoga. I kako da imamo snagu, kako da imamo moć, kako da se zaštitimo od prevara drugih kada jedan drugog varamo. Kada jedan drugoga nećemo posavjetovati i nećemo prihvatiti savjet. Stoga, dakle, islamski učenjaci kažu da je obaveza da se savjetujemo. Pogotovo, dakle, onaj koji je sposoban za savjeta, njemu je ta obaveza još veća. Bilo da se od njega zatraži savjet ili da on vidi čovjeka u problemu, čovjek se vrti, ne zna rješenje, i vidiš ga i znaš kako ga treba posavjetovati, čemu ga treba posavjetovati, šutiš. Ti si obavezni. Naći ćemo u Kur'anu primjer vjerovjesnika i to je bila njihova najkarakterističnija osobina. Zbog toga su i došli da su savjetovali druge ljude. Svaki od njih, Hud, Nuh, Šuajb, svi oni, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, govorili su wa ana lakum nasihun amin. Ja sam vama, govorili su svojim narodima, ja sam vama povjerljivi savjetnik. Ja vam želim dobro. Neću da vas varam. Želim da vam ukažem na ono što vam je dobro. Poznat nam je hadis u kojem kaže Allahov poslanik alihi salatu sam edinu nasihat, vjera je savjet. Pa Imam Nevevi rahimahullahu ta'ala ima prelijepe riječi, prelijep komentar na ovaj hadis. Kaže, cijela vjera nalazi se u savjetu. To jest, svaki propis iz vjere gradi se na savjetu. Jel se iko rodio sa znanjem? Niko. Morao ga je neko podučiti, morao ga je neko posavjetovati da se popravi u vjeri, da se poduči ovom propisu ili slično, da praktikuje ovaj propis. Pa kaže Imam Nevi, nije ispravan govor, nije ispravno mišljenje onih koji kažu, poznato vam je, cijela vjera se gradi na 3 ili 4 hadisa, spominju, innamel amalu bin nijat, sva djela se vrednuju prema namjeri, zatim hadis Ajše, ko u ovu vjeru uvede nešto što nije od nje, to mu se odbija, zatim hadis halal i jasan, haram i jasan i tako. Kaže, to nije ispravan govor. Cijela vjera je sazdana samo na ovom hadisu. Edinu nasiha. Svaki propis. Sve dolazi i proizilazi iz savjeta. I brojni drugi hadisi koji govore o tome. Upitan je Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala, koje je najbolje djelo? Pa kaže, savjet radi Allaha. Koje je najbolje djelo? Allahu najdraže, savjet radi Allaha. Ako je savjet iskren radi Allaha, želiš popravak svoga brata, to je Allahu dželle vala najdraže. Fudail ibn Iyad, rahimehullahu ta'ala, kaže, ono
što smo postigli od dobra, nismo to postigli svojim namazima mnogobrojnim i svojim postom, već zadovoljnom dušom, bogatstvom duše, širokogrudnosti, čistoćom prsa i savjetovanjem drugih muslimana. Također je rekao, bitna osobina, vjernik skriva i popravlja, dok licemjer traga i razotkriva. Vjernik skriva i popravlja. Vjernik kada vidi kod nekoga problem, kada vidi nekoga da čini grijeh, neće ga razotkriti, neće ga obznaniti drugima, već će dakle sakriti i posavjetovati. Jedno od Allahu dželle vala lijepih imena, je li tako? Es-Sitir. Kada se vratimo na definiciju tog imena, slično ovako stoji. Da je Es-Sitir Allah dželle vala onaj koji voli skrivanje i popravljanje. Allah nas skriva, Allah nas ne razotkriva, daje nam priliku da se popravimo. Kažu učenjaci, prethodni narodi nisu mogli sakriti svoj grijeh. Skrivanje grijeha je Allahova blagodat za ovaj ummet. Prethodni narodi kada bi učinili grijeh, osvanuo bi grijeh ispisan na njihovim ulaznim vratima. Među četiri zida, sam, niko, ni žena, ni djeca ne znaju za grijeh, osvane grijeh ispisan na ulaznim vratima. Ne do Allah da je to ostalo i kod nas. Nema tog stolara koji bi nam mijenjao vrata. Allah subhanahu wa ta'ala skriva naše grijehe. Međutim, nemojmo se obmanuti time, ja sam uradio taj grijeh, niko ne zna. Mogu ja i dalje. Allah nas skriva, ne bili smo se popravili, ostavili toga. I takav treba da bude i vjernik u Allaha subhanahu wa ta'ala, da skriva kada primijeti i da popravlja, dok licemjer traga i razotkriva. Popravljati, savjetovati ne može bilo kako, svakako. Imaju dakle određeni uvjeti, načini kako se savjetovati. Pa prije svega, savjet mora da bude radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Da tražiš i želiš popravak svoga brata, ostavljanje grijeha ili napredovanje u nekom dobru, dunjalučkom ili ahiretskom, radi Allaha. Ne radi nekakvog svog šićara, dunjalučkog interesa i ostalo. Već da se popravi radi Allaha. Znajmo i budimo ubijeđeni, što god muslimani budu bolje vjere, svima će nama biti bolje. Svima će nama biti bolje. Narod kaže, u suhoj sirovo gori. Što god smo gore vjere, svi ćemo izgoriti. Pa budemo li gledali druge ljude kako tonu u grijesima, svi ćemo jednog dana potonuti. Poznat vam je dobro hadis Numana ibn Bešira, radi Allahu ta'ala, kod Buharije, kod muslima, kada kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, primjer onih koji praktikuju vjeru i onih koji ne praktikuju, primjer onih koji čuvaju Allahove propise, granice i onih koji ne čuvaju, poput primjera jednog naroda, ljudi koji zaplove brodom, lađom. Jedni su dole, drugi su gore na palubi. Ovi dole koji su u podnožju broda, kad god ožednu, idu traže od ovih gore vodu. Traže vodu. Da bi jednog trenutka rekli, pa što mi stalno idemo gore? Što mi sebi ne provrtimo? Da nam stalno voda dolazi. Da ne zijetimo gore ljude, da uznemiravamo. Kad god hoćemo, imamo vodu. Pa kaže poslanik alejhi salatu, ovi gore, ako puste ove dole da rade šta hoće, svi će potonuti. Oni koji znaju vjeru, propise, koji čuvaju, praktikuju vjeru, ako puste one koji ne poznaju vjeru da rade što god hoće, da siju fesad i nered, u suho i sirovo, sve će izgoriti. Zato dakle, popravljanjem drugih popravljamo naše stanje, definitivno. Savjetovanje drugih i savjetovanjem drugih popravljamo naše stanje. Zato mora da bude radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, moramo posjedovati znanje o onome čemu savjetujemo drugi. Jeste, želja postoji, ako Bog da i nijet postoji, iskreno, radi Allaha, ali ne može, ostavi se toga. Šta to radiš? Kad te čovjek pita, pa zbog čega, šta je, jel Allah zabranio? Ti ne znaš. Ti moraš da znaš ono čemu savjetuješ druge. Da imaš za to dokaz. Ne može se tek tako ljudima naređivati i zabranjivati.
ti moraš da budeš na jasnom. Poznat vam ajeti sure Jusuf, kul hadihi sabili ed'u ila Allahi ala basiratin, ana wa man ittabani. Reci o Muhammede, ovo je moj put na kojem pozivam Allahu jasno, ala basiratin, jasno saznanjem, ja i onaj koji me slijedi. To je put Allahovog poslanika, alejhi salavcem, njegovih sljedbenika, da pozivaju Allahu, ne sebi, i da pozivaju jasno saznanjem. Pa kažu komentatori, između ostali šejh Muhammed ibn Salih Husajmin, rahimahullahu ta'ala, šta znači jasno saznanjem? Da sam na jasnom čemu pozivam, da znam čemu pozivam, da jasno znam osobu ko je, šta je, kakva je, u kakvom je halu, stanju, i da jasno znam kako ću ga pozvati. Moraš da jasno znaš, ne može tek tako. Mnogi od nas govore, savjetuju, fataju za ruke ljude da bi, kažu, da bismo ih skinuli sebi sutra sa grbači na sudnjem danu. Cilj savjeta je da se čovjek popravi. Ne mora to po svaku cijenu da bude od mene ili od tebe. Ako nemam kredita kod tebe, ti kod mene, ne primaš moje riječi, ja, zar je bitno? Neka mu kaže, neka ga posavjetuje onaj koji kod njega ima ugleda, ima položaja. Bitno je da se čovjek popravi. Ko će ga popraviti to? Jeste, trebamo izgarati, jer ćemo mi, ako Bog da, o tome, zato imati nagradu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali bitan je na kraju njegov popravak. Zatim, savjetovati nas sam. Ili općenito, bez prozivki. Poznata je praksa Allahovog poslanika, alihi salatu sam, da bi govorio ma balu akvamin. Šta je ljudima, govore tako i tako. Šta je ljudima, rade tako i tako, a ti su bili prisutni. Nije spominjao nikoga po ime. Imam Šafija, rahimehullahu ta'ala, kaže, ko posavjetuje svoga brata nasamo, on ga je, kaže zanimljivo, on ga je posavjetovao i uljepšao. To jest očekivati od takvog savjeta da se on uljepša, da se popravi. A ko posavjetuje javno, razotkrio ga i pokvario. On se pokvariti još više. Otiće još dalje. Inat će ga uhvatiti. Počeće će se možda ponositi svojim grijehom. Tako se ne savjetuje. Da se vodi računa o odgovarajućem vremenu i mjestu kada posavjetovati. Kaže se u arapskom jeziku primjer li kulli maqal mekan. Za svaku riječ ima mjesto kad izgovoriti. Ne može se pričati i savjetovati i popravljati kad god tebi prahne. Ashabi znali bi godinu dana čekati, vrebati priliku da pitaju. Poznat vam slučaj Ibn Abbas radijallahu anhuma, koji je godinu dana pratio Omera, pa kada je vidio zgodnu priliku, pitao ga. Kada mu je pomagao da uzme abdes, pitao ga. Godinu dana. Zatim, blagost i nježnost. Ako želimo popravak ljudi, trebamo, dakle, blago, nježno savjetovati. I brojni kuranski ajeti govore o tome. Najupečatljiviji ajet i sure Taha. Kada Allah subhanahu wa ta'ala šalje Musa i Haruna faraona. Musa i Haruna faraona. Ima li bolji savjetnika? Ima li bolji pozivača? Ima li neko da bolje popravlja od vjerovjesnika, poslanika? Nema. Ima li većeg oholnika, zulumčara, nasilnika od faraona? Nema. Međutim, kaže Allah dželle vale u 44. ajetu sure Taha, fequla lehu qawlan layyina. I recite mu blage riječi. Govorite mu blage riječi. Ne bi li se on popravio, uzeo ibreta? Ne bi li se on pobojao Allaha subhanahu wa ta'ala? Ne možeš svakako čovjeka savjetiti. Zaprsa. Sad nije došlo vrijeme. Kad ćeš ti više mijenjati? Dok li će ja više tebe tako gledat? Pa koš ako nećeš? Ne može tako. Već blagim riječima, lijepim riječima. Također, o čemu bismo trebali povesti računa, šta nas pomaže u savjetovanju? Da ispunjavamo potrebe brata. Ako želimo i nadamo se da naš savjet bude prihvaćen, da prvo pomognemo bratu, da ispunimo njegovu potrebu, da tada poslije ispunjenja njegove potrebe iskoristimo priliku da ga posavjetujemo.
Allahov poslanik alihi salacom dolazi mu jedan od ashaba i traži, primio islam, frišak u islamu, i traži da mu udijeli poslanik alihi salacom i daje mu. Kaže, može li još? I daje mu. Može li još? I daje, i daje, i daje. Kada kaže ne treba više, onda ga savjeti. Hakim ibn Hizam. I nakon toga kaže, tako mi Allaha, nikada poslije ovoga nikog više neću pitati. Ni od koga neću zatražiti. Znači, pomogao mu. Koliko treba? Toliko, toliko, toliko. I onda ga posavjetuje. I kaže, nikoga nakon tebe, i zabilježeno je u knjigama da nikoga nikada više nije pitao, ni od koga nije tražio imetka. Zatim, davanje poklona. Svako srce ima svoj ključ, na nas najčešće, ključevi naših srca jesu hedije, pokloni. I nije džabani rečeno, tehadu, tehabu, dajte poklone pa ćete se voljeti. Kada volimo jedan drugoga, očekivati je da ćemo i prihvatiti savjet jedan od drugoga. Odlazak do učenih ljudi, ponekada, dakle, ne mogu da posavjetujem svoga komšiju, svoga brata, hajmo na predavanje, pa ću postaviti pitanje, on je učeniji, on je znaniji, on je ugledniji, u očima ljudi bolji, nek on odgovori, očekivati je da će prihvatiti. I zasigurno miješanje s onima koje trebamo savjetovati. Trebamo, dakle, miješati se s njima, upoznati kako ljudi žive, u kakvom se halu nalaze, kakve su njihove potrebe. Zato i pitanja nekada nije u redu postavljati javno. Dobije se odgovor, odgovori se jednom, svi to prihvate. Pa se nađu možda u sličnoj situaciji i kažu, i meni je takav odgovor, za mene važi. A da oni postave možda i da obrazlože svoju situaciju, možda bi dobili drugačiji odgovor. Zato, dakle, treba upoznavati se s ljudima. I pogledajte, veliki ibret, možda sam o tome i govorio. Zašto? Nakon smrti Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, u islamu su ostala Mekka, Medina i Taif. Sva druga mjesta su se otkinula od islama. Vratili se oni vjerstvo. Poslije se opet povratili, prihvatili islam. Ali sva druga mjesta su se otkinula. Vratila se u nevjerstvo. Ostala Mekka, Medina i Taif. Zato što su ta mjesta, pogotovo Medina, Mekka i iz Taifa, iz tih mjesta su dolazili i viđali poslanika, susretali se sa poslanikom alihi salacom, sjedili. On svakako boravio u Medini, dolazio u Meku. Iz Taifa dolazili njemu. Upoznali ga. On njih upoznao. Upoznali ga da je i on ljudsko biće. I da mora umrijeti. Ova druga plemena nisu mogla da prihvate da vjerovjesnik može umrijeti. Zbog toga se otkinuli. Nisu upoznali jedni drugi. Zato je, dakle, vrlo važno da i onaj koji ima znanje, daje, ili kako god hoćete zovite ga, onaj koji je sposoban za savjeta mora da se miješa s ljudima. Da upozna i on njih i oni njega. Staćemo ako Bog da ovdje. قولوا قولي هذا واستغفر الله لي ولكم استغفر الله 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 الله